Očekivano trajno razmeštanje brigade nemačke vojske u Litvani označava jačanje vojnog prisustva NATO-a blizu ruskih granica. To je danas saopštila portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Pojačana aktivnost i vojni potencijali NATO-a i članica alijanse blizu ruskih granica su provokativni. To vodi ka eskalaciji vojnih tenzija, a ne ublažavanju, suprotno od onoga što zapadni političari govore običnim Evropljanima, rekla je Zaharova novinarima. Ona je podsjetila da su Berlin i Vilnius prošlog meseca potpisali sporazum po kojem će vojno prisustvo Bundeswehra u Litvani biti na nivou brigade. Razmeštanje kontingenta počeće sledeće godine, kako bi se dostigla njegova operativna spremnost do 2027. godine, pod uslovom da Litvanci izgrade neophodnu infrastrukturu. Brigada od gotovo 5000 oficira i 200 civilnog osoblja bit će trajno stacionirana u Litvani, navela je Zaharova. Zaharova je naglasila da čim brigada dostigne operativnu spremnost, NATO namerava da pod svoju komandu prebaci borbenu taktičku grupu koja je sada operativna u Litvani, javio je TASS. Jačanje snaga alijanse na istočnom krilu odvija se ubrzano. To se radi i na koalicijnoj i bilateralnoj osnovi. Osim toga, ove godine bit će održan niz vojnih vežbi na teritoriji Baltičkih zemalja, a njihovi scenariji podrazumevaju takozvanu pripremu za sukob većih razmera, dodala je Zaharova na kraju.